šest medija u Novom Pazaru, Radio 100+, Sandžak televizija, portali A1 TV, Free Media Takt i novine Glas Islama, obavestili su gradsko vijeće da odbijaju novčana sredstva koja su im dodijeljena na konkursu za sufinansiranje medijskih projekata. Takvu odluku donijeli su u znak protesta, rezignirani činjenicom da je nastavljena dugogodišnja praksa neravnomjerne i nepravedne raspodjele sredstava iz gradskog budžeta. I ove godine više od 80% novca za sve medije dodijeljeno je Radio Televiziji Novi Pazar, bliskoj lokalnoj vlasti. Urednik Radio 100+, Nikola Kočović, kaže da se ne slaže da Radio Televizija Novi Pazar vrijedi 5 puta više od svih ostalih medija u Novom Pazaru. Pa rešili smo, kao što smo u tom saopštenju naveli, da dignemo glas, da kažemo da se više ne mirimo sa tim, da se jednom mediju u svih ovih godina, odnosno 9 godina koliko se dodeljuju sredstva iz budžeta Novog Pazara namenjena su finansiranju medijskih projekata, dodeli preko 80% sredstava, svima nama ostalima mrvice, da se ne slažemo sa tim da taj medij vredi 5 puta ili koliko već više od svih ostalih medija u Novom Pazaru, i pokušali smo na taj način da kažemo da smo rezignirani i da više ne želimo da dajemo legitimitet takvom načinu raspodele neravnopravne raspodele sredstava novca svih nas iz budžeta Novog Pazara. Kočović ne očekuje da će nešto uspjeti da promijene, ali očekuju reakcije iz lokalne samouprave Novog Pazara. Obratili su se strukovnim udruženjima, novinarima i međunarodnim organizacijama. Poenta je, kako podvlači, da se izvrši pritisak na javnost, ovakve odluke se promijene i ovakve stvari se ne bi ponovo dešavale. Mi smo ovih prethodnih godina pokušavali, da kažemo, unutar sistema da rešimo ove probleme. Čak smo i pre ovog konkursa imali jedan sastanak i sa predstavnicima lokalne samouprave. Obraćali smo se i udruženjima novinara, tražili smo, apelovali smo na njih da pre nego što se donese odluka komisije, pre nego što donese predlog kako da se podele sredstva, da oni utiču na svoje članove komisije da ne rade ovo što su radili prethodnih godina. Gajili smo neku nadu, ali se ispostavilo da ta nada bila lažna. Neki od nas su verovali da će se nešto promeniti, neki od nas su bili skeptični, sa pravom, da neće ništa taj naši apeli uroditi plodom, da se neće ništa desiti. Sad se nadamo da će se možda javnost pobuniti i stati na stranu kako bi se u nekoj budućnosti, bliskoj budućnosti, ne bi dešavalo ovo što se dešavalo prethodnih 9 godina. Gradsko vijeće je konačnu odluku o raspodeli novca koju je potpisao Nihat Biševac donijelo 7. marta, objavilo 5 dana kasnije. Zapisnik o radu komisije, iako je propisano da bude objavljen bez odlaganja, još uvijek nije javno dostupan. Mediji su, kako mnogo puta prije, u pismu gradskoj upravi ukazali na višegodišnji odnos lokalne samouprave prema medijima koji nisu bliski vlasti. Želja im je da se ovakvo postupanje prekine i da Novi Pazar više ne bude najbolji primjer kako sufinansiranje medijskih projekata ne treba da izgleda. Bez obzira na nove zakonske propise i pravilnik o bodovanju, sredstva su raspoređivanja na način kako je to urađeno od 2016. godine. Radio Televizija Novi Pazar je rekorder po iznosu novca dobijeni na konkursima lokalnih samouprava u Srbiji. Ovoj medijskoj kući, čiji su vlasnici aktivisti i funkcioneri Sandžačke demokratske partije, ukupno je dodijeljeno blizu 398 miliona dinara ili 3 miliona i 400.000 eura. Gradska uprava Novog Pazara do sada javnosti nije stavila na uvid sadržaje narativni i finansijski izvještaja za projekte finansirane iz budžeta. Grad Novi Pazar se prošle 2023. koji ranijih godina predstavlja za najtransparentniju lokalnu samoupravu u Srbiji. Bošnjačku umjetnost i čuvamo našu kulturu i tradiciju. Bosanski jezik, temelj našeg identiteta. Bošnjačko nacionalno vijeće.